Hvala, braći sveštenicima, u ovome svetome hramu, što ove godine služimo svetu božićnu liturgiju. Mnogo je lepih reči rečeno u našem srpskom narodu od pametnih ljudi o rođenju Gospoda i Spasitelja našega Isusa Hrista. Ja neću tako govoriti, neću i ne mogu. Moram pogledati dublje tu istinu, kao što je dubok mrak moje očiju. I ona trojica mudraca što su donijeli zlato, izmirnu i tamjan. Oni su to i ne znajući šta rade. Donijeli detetu bogomladencu Isusu Hristu da mu kažu da ga je odredio Otac Nebeski i Bog za veliku trgovinu na zemlji. Jer čim se u to vreme trgovalo? Do zlatom, tamjanom, izmirnom, to je bilo platežno sredstvo. I trebao je Hristos na zemlji u ime Boga, Oca Nebeskoga, da trguje i da od Satane otkupi, kupi čoveka, njegovu dušu. Jer od vremena pada od Adama i Eve, svi smo mi u grehu začeti i u grehu nas rodi majka naša i čitav život greh nas drži za vrat i voda nas po životu. I onda je Hristos na tajnoj večeri sebe dao kao otkup za grehove naše, kad kroz svetu liturgiju i sveto pričešće dođemo do krsta Hristovoga, do njegovih rana, da se polakomi onaj koji nam drži dušu za vrat i telo, da se polakomi, da kao što razbojnik kad vodi čoveka, pa vidi gomilo zlata, briljantina, safira, pušta nesrećnog čoveka, a trči da to bogatstvo pokupi. Tako i Satana, kad vidi krv Hristovu kako se proliva, trči na njega, u njega, prelazi svoje granice koje su omeđene njegovim carstvom, u tuđe carstvo, napada na Hrista, napada na istinu u koja je u Gospodu Isusu Hristu, a da bi tu istinu pokrio, treba mu gomila laži, pa uzima svu svoju laž i baca na istinu Hrista, uzima svu svoju smrt i baca na život u Hrista, i tako mi postajemo slobodni. Eto šta su simboli zlata, izmirne i tamjana, da treba Hristos Gospod da nas otkupi od vremena koje na nas dolazi i da plati sobom, svojim životom, mukom, svojom krvlju i telom, da plati za nas cenu. Daj Bože u ovoj godini koja dolazi da budemo otkupljeni od patnji naših i stradanja i grehova, i da u radosti i veselju i dogodine dočekamo ove velike praznike. Amin Bože.